Dobar dan svima. Kada smo ispričali nešto o replikaciji, sada ćemo da nastavimo dalje procesom transkripcije. Što je zapravo transkripcija? Pa to je zapravo prepisivanje onog redosleda i niza nukleotida sa DNK u sada RNK lanac. I šta se dešava da vidimo? Kada se dešava transkripcija, obično se prepisuje onaj lanac koji je smera 3', 5', dakle transkripcionom mehuru, vidjet ćemo šta je to, prepisivaće se samo jedan lanac, a to je u ostalom i određeno time kako je promotor orijentisan. I to ćemo vidjeti šta je. Prepisivanje se uvijek dešava onog DNK lanca koji je orijentacija 3', 5' smera, jer sinteza RNK lanca dešava se kao i sinteza DNK lanca u replikaciji u smeru 5', 3'. Dakle, ovdje imamo jednu dvolančanu DNK. Onaj lanac DNK koji se prepisuje je matrični lanac, a lanac DNK naspram tog matričnog lanca je kodirajući lanac. I po principu komplementarnosti naspram matričnog DNK lanca sintetiše se RNK lanac i sintezu RNK lanca vrši enzim RNK polimeraza. U tom RNK lancu niz nukleotida je takav da je komplementaran ovom matričnom lancu DNK, a evo uočite da recimo imamo timin, adenin, citozin u matričnom lancu, pa onda će da se nađu komplementarni lanci u RNK naspram timin, adenin, naspram adenina sada nije timin nego uracil zato što govorimo o RNK, naspram citozina guanin. I tako redom. A sada ovaj lanac, drugi DNK lanac je kodirajući. Taj kodirajući lanac, primetite, je zapravo iste sekvence kao i RNK koja se sintetiše, s tim da će umjesto timina, na tom mjestu umjesto timina da se nađe uracil. Dakle, vidimo da sekvenca tog kodirajućeg DNK lanca i novonastala RNK identična, osim što je na mjestu timina u DNK uracil u RNK. I imamo, dakle, neki, evo, ovo obojeno, ovom nekom, pa recimo neka svetlo-narandžasta boja, je neki gen koji treba prepisati. E sad, taj nukleotid u molekulu DNK, čijom transkripcijom će da nastane prvi nukleotid u molekulu RNK koji će početi da se sintetiše, taj nukleotid od koga počinje sinteza je zapravo nukleotid u DNK molekulu od koga počinje sinteza jeste mjesto početka transkripcije. I to je negdje ovdje, na ovoj slici. Sintezu molekula RNK, rekoh već, omogućavaju RNK polimeraze. Prokariot imaju jednu RNK polimerazu, a eukariot imaju tri različite, koje se označavaju kao RNK polimeraza 1, 2 i 3, rimsko 1, 2 i 3. RNK polimeraza 1 kopira gene za rRNK, sve osim jedine rRNK, vidjet ćemo. Zatim, RNK polimeraza 2 transkribuje gene za informacijone RNK, i neki drugi RNK kao što su neki drugi nekodirajuće, kao što su mikroRNK, male nuklearne RNK, a polimeraza RNK polimeraza 3 gene za transportne RNK i tu jednu jedinu rRNK koju ne transkribuje ova prva pomenuta polimeraza 1. I RNK polimeraze generalno malo po izgledu podsjećaju na rakova klešta i aktivno mjesto samog enzima nalazi se u udubljenju između krakova klešta. Pa kad budete nekad
ako nailazite na neki šem, uglavnom ćete nailaziti da se RNK polimeraza tako prikazuje da ima izgled kao tako liči na rakova klešta. I one mogu da započnu sintezu te RNK polimeraze od početka, znači od nule, za razliku od DNK polimeraze u replikaciji koje, setimo se, ne mogu da započnu sintezu od početka. Što je još za RNK polimerazu karakteristično? Da također, kao i DNK polimeraza, prepoznaje geometriju sparenih baznih parova, kao i DNK polimeraza. Sam transkripcioni ciklus kroz koji prolazi RNK polimeraza se sastoji od inicijacije, zatim od elongacije i terminacije. Šta je inicijacija u transkripcionom ciklusu? Naime, da vidimo prvo, rekli smo, ovo je jedan gen koji treba prepisati, a uzvodno od tog mjesta, dakle, kreće prepisivanje, pa zato uzvodno, jel, levo tog uzvodno, nalazi se jedna sekvenca DNK koja se naziva promotor. U fazi inicijacije će da se dešava formiranje zatvorenog kompleksa, otvorenog kompleksa i napuštenje promotora. Dakle, promotor je jedna sekvenca DNK za koju se vezuje RNK polimeraza kako bi otpočela transkripcija. I prvi korak inicijacije transkripcije je vezivanje te RNK polimeraze za promotor. Kada se veže za promotor RNK polimeraza, nastaje zatvoreni transkripcioni kompleks, a onda u sljedećem koraku će ta RNK polimeraza, tako vezana za taj promotor, da razdvaja DNK lance, što je ovo, dakle vidimo razdvajeni su DNK lanci, u dužini nekih 12 do 15 nukleotida u blizini mesta početka transkripcije, i tako, kada su tako DNK lanci razdvojeni, nastaje transkripcioni mehur i ovo je sada otvoreni kompleks. Šta se sada dešava? Ovo omogućava matričnom lancu da postane, znači matričnom lancu DNK, lancu matrici, da postane dostupan za, odnosno da se spari sa prva dva ribonukleotida. I onda u tom trenutku RNK polimeraza počinje da se kreće duž matričnog lanca. Znači, sad zamislite, evo RNK polimeraza, ona je ovdje i počne da se kreće duž matričnog lanca tako što razdvaja lanci DNK ispred sebe, dakle dvolančino DNK ispred sebe otvara, a zatvara je iza mesta polimerizacije. I tako će da, kako se kreće duž dvolančine DNK, počne će da se sintetišu prvi ribonukleotidi. I ugradnja tih prvih nekih desetak ribonukleotida, veoma neefikasan proces, ali prvi put kada RNK polimeraza uspe da doda više od desetak ribonukleotida, onda dolazi do napuštanja promotora i RNK polimeraza u tom trenutku će da se još čvršće, desit će se na RNK polimerazi neka promjena konformaciona, i onda će ona još čvršće da se veže za lanac matricu i krenut će elongacija. Elongacija je zapravo sljedeći korak kada dolazi sada do izduživanja RNK lanca. Ovo je sada elongacija. Krenulo je sad RNK polimeraza je krenula da se kreće duž DNK, kreće da prepisuje ovaj gen od interesa koji treba prepisati, i dolazi sada, tako prepisivanjem, sintetiše se nova RNK, i tako prepisivanjem ta RNK se sve više izdužuje, ta koja nastaje, i zapravo izdužuje se, kažemo, RNK lanac.
Za vrijeme elongacije RNK polimeraza obavlja razne aktivnosti. Ona dakle ispred sebe kako se kreće razdvaja lance DNK i sintetiše RNK. Sve vrijeme ovaj transkripcioni mehur je tokom kretanja RNK polimeraze, on je sve vrijeme negdje tu 12 do 15, ali negdje ćete vidjeti i 12 u knjizi, 12 do 14 baznih parova. Pored toga, ona obavlja i aktivnosti korekcije. Ukoliko recimo dođe do pogrešne, ugradnje pogrešnog ribonukleotida, ona to ispravlja. Zatim, ovaj rastući RNK lanac, ona odvaja od matričnog i iza sebe vrši renaturaciju DNK lanca, odnosno ponovo se iza RNK polimeraze, kako ona prođe, formira dvolančana struktura DNK. Svaki put kada RNK doda jedan ribonukleotid na rastući lanac, ona se pomeri za jedno mjesto na matričnoj DNK i u jednom trenutku, tako krećući se, RNK polimeraza stiže do jednog regiona koji se zove terminator, dakle do jedne sekvence, terminatorske sekvence u DNK lancu, odnosno na DNK molekulu. I kada prepiše tu terminatorsku sekvencu, to je oznaka da je transkripcija završena, dakle zaustavlja se transkripcija, a RNK koja je nastala se oslobađa. I oslobađa se također RNK polimeraza od DNK molekula. I sad to zaustavljanje i oslobađanje RNK polimeraze od DNK kada se završi prepisivanje gena i to oslobađanje novosintetisane RNK zove se terminacija transkripcije. Dakle, postoje te neke specifične sekvence u matričnom lancu DNK koje su zapravo signal za RNK polimerazu kada njih prepiše da izvrši terminaciju transkripcije i to je znak da je transkripcija završena. RNK polimeraza kada se oslobodi sa DNK lanca, ona može ući u novi transkripcioni ciklus. I kako to izgleda? Evo vidimo, dakle RNK, RNK polimeraza krene da razdvaja lance i da dodaje po principu komplementarnosti ribonukleotide naspram matričnog DNK lanca, sintetiše se RNK lanac, 5' kraj lanca se polako oslobađa, a 3' kraj lanca je sve vrijeme tokom sinteze dužinom nekih 8 do 9 baznih parova vezan za matrični DNK lanac. Ovaj proces se naravno dešava u jedru i kada se završi transkripcija, RNK izlazi u citoplazmu kada će dalje da se dešava translacija. Da vidimo ovaj proces u na jednoj animaciji, sve ovo što sam do sada ispričala. Dakle, imamo neki gen od interesa koji hoćemo da prepišemo. Nalazi se promotorska sekvenca i sekvenca koja označava završetak transkripcije. Kod eukariota se za ovu promotorsku sekvencu ne vezuje samo RNK polimeraza, nego jedan čitav niz enzima i transkripcionih faktora koji, kada se svi oni vežu zajedno sa RNK polimerazom za tu promotorsku sekvencu, to čini početni transkripcioni kompleks. Da vidimo dalje. Za taj promotor vezuje se RNK polimeraza i šta će da se dešava? Ta RNK polimeraza će da u tom prvom koraku prvo smo imali onaj zatvoreni transkripcioni kompleks tokom
inicijacije transkripcije, a onda u narednom koraku koji se dešava sada, RNK razdvaja lance u dužini nekih 12 do 14 nukleotida u blizini onog gena koji će da se prepiše, dakle blizu mesta početka transkripcije, i tako razdvojni lanci DNK predstavljaju, a sada vidimo, ovo je transkripcioni mehur. I to je sada otvoreni kompleks. I RNK polimeraza sad krene da se kreće duž DNK lanca, što ovde vidimo. Kreće da se prepisuje gen od interesa i da se naspram matričnog lanca, koji je orijentacije 3'5'. Dodaje, sintetiše RNK lanac u smeru 5'3'. I kako RNK raste, taj 5' kraj se oslobađa. Vidimo da je sve vreme ovim 3' krajem novonastali RNK lanac u dužini od nekih 8 baza vezan za matrični DNK lanac. I to je sad elongacija transkripcije. I onog trenutka kada RNK polimeraza tako dok vrši transkripciju, dok šeta duž DNK, kada dođe do ove sekvence terminatorske i nju prepiše, što će biti faza sada terminacije transkripcije, to je znak za završetak transkripcije. Kada se to desi, vidimo RNK polimeraza će da se oslobodi sa DNK, a zatim će da se desi i da se oslobađa sada ovaj novosintetisani RNK lanac. Vidimo, on se oslobodio. I to sada, taj novosintetisani RNK lanac je primarni transkript. To još uvek nije ona RNK koja će se koristiti u procesu translacije. Ovaj proces transkripcije dešava se u jedru. Sada treba obraditi taj primarni transkript koji se sastoji od egzona. Egzoni su ono što nam treba. Tu se nalaze zapisane informacije za sintezu aminokiselina. Znači, to su kodirajući regioni, ali sastoji se i od introna. To je ono što treba da isečemo, to je ono što nam ne treba. I ovi regioni introni, ove nekodirajuće, ti nekodirajući regioni ne nose informaciju za sintezu aminokiselina. Kako se to dešava? Na sledeći način, tako što će da dođe jedan kompleks proteina i rRNK, ribonukleoproteinski kompleks, koji se zove, taj kompleks su splajsozomi, koji će slično nekako poput makaza da iseku introne, znači splajsozomi će da iseku introne i spoje egzone. I kada se desi obrada primarnog transkripta, takva sada obrađena informaciona RNK iz jedra odlazi nakon što ga odlazi u citoplazmu gde će da se dešava translacija. Uočite ovde da ta informaciona RNK na svojim krajevima ima neke dodatke. Na 5' kraju nalazi se 7 metilguanozin i kad se doda ta struktura, onda kažemo da 5' kraj ima, da se nalazi 5' kapa na tom kraju, koja je važna za vezivanje ribozoma i pruža stabilnost i bitna je za sam, dakle pruža informacionoj RNK stabilnost i bitna je za proces translacije, dok se na 3' kraju nalazi poli A rep, odnosno na 3' kraj će prilikom obrade primarnog transkripta da se doda niz od 100 do 200 adeninskih ribonukleotida i tako nastaje ta struktura koju zovemo poli-A-rep, a koja takođe doprinosi stabilnosti informacione RNK. Još jednom možemo videti na sledećem videu kako se dešava obrada primarnog transkripta. Dakle, mi vidimo da da se gen sastoji od egzona i od introna.
kodirajućih i nekodirajućih regiona i prilikom transkripcije će da se prepišu i exoni i introni. Tako da će primarni transkript sa tom 5' kapom i poli A repom da se sastoji i od exona i od introna. Mi želimo da naša buduća informaciona RNK, odnosno ta prepisana, kada se obradi, ima samo exone. Spliceozomi će da iseku te introne i spojit će exon. Međutim, i tada nastaje zrela informaciona RNK sa koje može da počne da se dešava translacija. Međutim, ono čega treba da budemo svesni je da pored tih introna ima i tih mnogih kodirajućih delova exona. Može da se desi da spliceozomi slučajno iseku ne samo introne nego i exone. Tako da moguće je da zapravo dobijemo razne kombinacije informacionih RNK od jednog prepisanog gena. Tako da, kako bismo mogli da definišemo gen? Pa gen možemo da definišemo kao deo molekula DNK koji kodira, to jest daje informaciju ili za informacionu RNK, samim tim i za proteine, ili za neku drugu vrstu RNK, odnosno neku drugu vrstu RNK koja neće davati informaciju za protein. O tome ćemo nešto više na času. Za sada ovoliko transkripcije i hvala na pažnji.